Ko će brže i ko će preciznije vezati pertle i stići do cilja, nije bio ni malo lag zadatak za učenike prvih i drugih razreda iz 11 osnovnih škola. Najpreciznije, najbrže i sa najzanimljivijom tehnikom vezivanja pertli bila je Milica Oklopčija, učenica prvog razreda koju su u stopu pratile starije drugarice Doroteja Mirković i Isidora Kranjc. Da nisi imala mnogo neku tremu, da si baš uživala. Mhm. Je li to tačno? Da. Kako izgledalo s drugarima takmičiti se? Sjajno. Reci mi, imaš jednu jako specifičnu tehniku, ko te je naučio? Tata. Jesi vežbala pred takmičenje? Da. Koliko? Puno puta. Da li si birala neke posebne patike za ovo takmičenje? Pa nisam, ja uvek išla sam s ovim i u školi, mislim da, nisam birala. Koliko si se pripremala? Pa mnogo, svaki dan sam skoro vežbala. Istraživanje koje su sproveli iz organizacije Scout Ranger i Novi Sad pokazalo je da više od 60% dece u prvom i drugom razredu osnovne škole ne ume da veže pertle. Upravo to je bio glavni motiv za organizovanje ovog takmičenja. Neki povratni podaci kažu da preko 95% dece u školama koji su vežbali sada znaju da vežu pertle i po najnovim ovim podacima 1500 dece od marta meseca do danas uzelo učešće. To je 80 škola u Srbiji i mi smo presrećeni takvim rezultatima. Očekujemo da od naredne školske godine i ministarstvo prepozna ovu vrstu takmičenja, da nas uvrsti u kalendar školskih takmičenja, jer učenici prvog i drugog razreda nemaju baš nikakvo takmičenje. Kada smo krenuli da organizujemo to takmičenje školsko i kada sam rekla deci da sutra ćemo se takmičiti u vezivanju pertle, oni su rekli, a mi nemamo patike na pertle. Ja bih savjetovala roditeljima da kupuju deci patike na pertle.